7 sati i 40 minuta od problema sa slonovima u Šri Lanki vraćamo se do naših euroatlantskih problema. Koji su to konkretni rezultati koje Evropska unija očekuje od Crne Gore da budu postignuti u ovoj godini? Prethodna, u smislu pregovora sa EU, okončana je međuvladinom konferencijom sa Crnom Gorom, ali i ekvivalencijom COVID sertifikata, a kojom je građanima Crne Gore omogućeno da mogu putovati u Evropsku uniju pod jednakim uslovima kao i ostali Evropljani. Kada je riječ o preporukama za 2022. godinu, u Evropskoj uniji ističu potrebu da Crna Gora dosljedno slijedi smjernice iz izvještaja komisije. Šta smo mi uradili do sada? Glavna pregovaračica Crne Gore sa Evropskom unijom, gospođa Zorka Kordić, naše gošće ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Poštovanje, nije vas dugo bilo. Hvala najljepše na pozivu. Kako ste da? Pa evo, u svakom slučaju početak jednog novog intenzivnog perioda. Imali smo dosta aktivnosti za nama. Imali smo juče praktično kompletiranje novog programa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji uz odgovarajuće javne konsultacije. Možemo li reći da smo zadovoljni evo poslije svega? S obzirom na intenzitet obaveza, s obzirom na potrebu da EU agenda bude zadovoljena na najbolji način, čak i od strane malih administracija kao što je Crna Gora, mislim da je u smislu pripreme zaista mnogo toga odrađeno, u smislu kreiranja jedne dobre podloge i za one suštinske reforme u vladavini prava. Osnažen je i planski okvir tokom prethodne godine, ali ono što je najvažnije, a vi ste to pomenuli, politički dijalog sa državama članicama je znatno osnažen. Dakle, u prošloj godini dvije političke međuvladine konferencije, što je veoma značajno, ne samo s aspekta implementacije revidirane metodologije koju je Crna Gora prihvatila kako bi dinamizirala svoj proces, nego zbog tog interesovanja koje pojedinačne države članice pokazuju za ovaj proces, nude dodatnu ekspertsku podršku i dodatno su zainteresovane da Crna Gora kao najnaprednija država kandidat, koja ima jednu potpunu usklađenost sa zajedničkom vanjskom i bezbjednosnom politikom Evropske unije, zaista zaokruži ovaj proces na najbolji način. I zbog toga je važno podjednako, naravno, raditi i na toj političkoj dimenziji, a i na onoj veoma zahtjevnoj tehničkoj dimenziji. Dakle, ne samo planski okvir, nego i unapređenje postupno pregovaračke strukture, dakle, nova planska dokumenta. Pomenuli ste izvještaj Evropske komisije. Prošle godine smo po prvi put imali novi planski dokument, akcijni plan za adresiranje. Ajde, pričat ćemo detaljnije o tom i šta je zapravo sve ono što je suštinsko, a šta su neki suštinski problemi koje smo možda obećali riješiti do ove 22. a nismo. Izvolite, vaša pozicija. Hvala. Evo, kao što sam i kazao u najavi, neki pomaci su napravljeni. Ali šta je sa onim suštinskim? Dakle, konstantno u izvještajima imamo kritiku i koje se i sada prožimaju. I kroz izvještaje, i kroz samite koji su se održali tokom 21. godine. Dakle, nikako da se uhvatimo u koštac sa ključnim problemima, to je korupcija. To je korupcija i ona ključna poglavlja sa kojima sve počinje i sa kojima se završava poglavlja 23 i 24. Zbog toga baš ne možemo biti zadovoljni. Pa suština je da ovaj proces evropske integracije zapravo je potreban crnogorskom društvu kao okvir da radi na svim ovim elementima koje ste vi pomenuli, a koji su prije svega značajni za kvalitet života naših građana. Upravo je pravo na pravdu, pravo na pravičan tretman u svim situacijama, ono što je najvažnije obezbijediti i omogućiti našem građanu. Zbog toga je vladavina prava u srži, u centru ovog našeg procesa. Naravno, između ostalog, ona jeste i jedan mehanizam uslovljavanja. Dakle, mi smo potpuno svjesni činjenice da je revidiranom metodologijom još dodatni fokus stavljen na privremena mjerila u poglavljima 23 i 24, ali suština je da je opredjeljenost našeg društva da zajedno, dakle, vlada, parlament, pravosuđe, rade na svim onim reformama kako bismo omogućili dostizanje evropskih standarda u ovoj oblasti. Dakle,
Vi ste pomenuli unapređenje bilansa rezultata u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. To je svakako nešto što je značajno kako bismo napravili ne samo pravi iskorak u ovom procesu, nego kako bi svi akteri, dakle sve tri grane vlasti, zaista sa aspekta svojih nadležnosti dale svoj najbolji doprinos. Jer u dijelu vladavine prava, u dijelu unapređenja sistema pravosuđa, mi nemamo specifično propisane direktive ili regulative sa kojima se treba usklađivati na način na koji je to moguće u drugim sektorskim politikama, različitim oblastima. Ali imamo se... Venecijansku komisiju, imamo dobre standarde, imamo ono što je zadato privremenim mjerilima za poglavlja 23 i 24 i ono što je naročito iskristalisano nakon posljednje političke međuvladine konferencije u Briselu decembra mjeseca, dakle jedan inovirani okvir prioriteta za ispunjavanje preostalih privremenih mjerila. I dakle, to su oblasti gdje zaista svi zajedno treba da uložimo jedan dodatan napor. Dakle, nije u pitanju sad ni postizanje bolje statistike u smislu zatvaranja. Ali pitanje je šta smo mi ključno uspjeli da uradimo. Mi čak čujemo konstantno poruke i od nevladinog sektora, građanske javnosti, brojnih analitičara, da smo mi čak i nazadovali u zadnji godinu i po maltene svim stvarima, sferama kada su EU integracije u pitanju. Dijelom i zbog političke situacije u Crnoj Gori koja zaista traje previše ovakva kakva je, a evo vidimo ovih dana na koji način ona eskalira, pa se postavlja pitanje ono što ste vi malo prije kazali. Taj neki suživot tri grane vlasti, da li je uopšte to realno očekivati u ovakvoj političkoj situaciji da govorimo o jednoj takvoj sinergiji koje zaista sada nema? Treba jednostavno razumijeti da smo mi u takoj fazi pregovora s Evropskom unijom gdje više nije moguće prosto otvarati poglavlja prosto brzo mjerljivim pokazateljima stvarati utisak brzine. Dakle, jedna je zahtjevnija faza koja zahtjeva od svih grana vlasti da razumiju svoj stepen odgovornosti. Dakle, ako je potrebno, dakle, mi govorimo o jednom od elemenata koji su važni, to su imenovanja nosilaca ključnih funkcija u pravosuđu, ali to svakako da nije jedini prostor za potrebu snažnog dijaloga na liniji vlada i parlament, budući da postoje i druge oblasti koje zahtijevaju dvotrećinsku većinu u parlamentu, a koje se tiču ovog procesa pitanja, imovinska pitanja iz poglavlja 4 slobodno kretanje kapitala ili nezavisnost centralne banke koja nam je važna da bi zaokružili poglavlje 17 ekonomska i monetarna politika. Dakle, ovaj proces sa sobom nosi potrebu stalnog i kontinuiranog angažovanja u dijalog. I to je ono što jednostavno nije toliko lako postići u društvu koje se mijenja, koje doživljava svoju demokratsku transformaciju, dakle započetu 2020. godine i nosi jedan potpuno novi nivo odgovornosti za sve naše aktere, za pojedince, za državnu upravu koja učestvuje aktivno u ovom procesu, a naravno naročito za sve tri grane. A građani su tu i više nego ikada podržavaju ulazak Crne Gore u Evropsku uniju. Prema posljednjim istraživanjima to je čak i preko 80% građana, što je sigurni smo jedan jak signal političkoj eliti koja je negdje na vrhu vlasti u Crnoj Gori. Ali evo da se ovdje kratko zaustavimo, ako ste saglasni, da evo čujemo i našeg dopisnika iz Brisela Ivana Mijanovića koji nam se javlja ovog trenutka. I evo, Ivane, dobro jutro prije svega. Kratak rezime onoga šta je sve apostrofirano u prethodnom periodu. Šta to Brisel očekuje od nas? Dakle, kakva su očekivanja i ocjene? Evo da čujemo kratko tebe. Dobro jutro, Borise, najprije tebi i tvojoj gošći. Crna Gora, kao što je kazala glavna pregovaračica, jeste predvodnik u pregovorima sa otvorenim svim pregovaračkim poglavljima. Podsjetimo, Crna Gora do sada je otvorila svih 33 pregovaračkih poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Međutim, iz Brisela stižu u posljednje vrijeme poruke da se reforme sprovode dosta usporeno, da je Crna Gora u posljednjih godinu i po izgubila dragocjeno vrijeme u pregovorima.
Tako da je, kao što smo i nedavno čuli od poslanika iz Strasbura, da je poslednji godinu i po iskoristila prvenstveno za međusobna politička optuživanja i za skupljanje sobstvenih političkih poena, nego za suštinsko sprovođenje reformi koje su nam potrebne na evropskom putu. To smo dakle nedavno čuli od poslanika u Evropskom parlamentu, a nešto slično se kaže i konstatuje izvještaj o napretku o Crnoj Gori koji je objavljen u oktobru prošle godine, gdje se jasno kaže da se odnosi na povjerenje unutar vladajuće većine podgrijali političke podjele kao i nepremostive podjele na liniji vladajuća koalicija i opozicija. Crna Gora se svakako može pohvaliti time što je svoju vanjsku politiku uskladila 100% sa vanjskom politikom i bezbjednostnom politikom Evropske unije, što je izuzetno važna poruka evropskih zvaničnika. Međutim, kao što možemo čuti, za napredak u ovom trenutku potrebno je mnogo više reformi, posebno na unutrašnjem planu. To je konstatovao i evropski komesar za proširenje Oliver Verhelyi, koji je, podsjetimo, nakon objavljivanja izvještaja o napretku za našu televiziju kazao da se nadao boljem izvještaju od Crne Gore i da je zatražio od Crne Gore da ubrza rad. Posvećenost, kako je rekao, postoji. Posvećenost postoji riječima, međutim, važni su konkretni rezultati koje Evropska unija očekuje od Crne Gore. Koji su to konkretni rezultati? Šta je ono bez čega se ne može dalje? Ti si već kazao, to su prvenstveno rezultati u poglavljima 23 i 24. Važno je regulisati nedostatke oblasti pravosuđa, ali također vrlo su potrebni rezultati u oblasti medija. Parlament nije uspio da obezbedi dvotrećinsku većinu za neka ključna imenovanja, što je nešto na čemu insistira Evropska unija. Također potrebna je nezavisnost javnog servisa, kao i rezultati čuješ se, u istraživanjima. Čuješ se sve u studiju, Goša. Napada na novinare, što bi otprilike neki bili ključni elementi kako bi se suštinski poboljšala slika Crne Gore u Briselu. Dakle, kao što smo i kazali, prema novoj metodologiji koja se zasniva na četiri ključna principa, među kojima je snažan akcenat na fundamentalnim reformama, Crna Gora, kako bi nastavila napredak u pregovorima, mora da ispuni privremena mjerila u poglavljima 23 i 24, kojih ima 83, kako bi dakle dalje napredovala na evropskom putu. Sa druge strane, Evropska unija, podsjetimo, nedavno je pozdržala i pozdravila imenovanje novih članova tužilačkog savjeta kao korak Crne Gore u dobrom pravcu, ali sada se očekuje imenovanje izbor novog VD vrhovnog državnog tužioca. Vidimo ta procedura i ovih vidimo dana. Vidimo kakva je situacija. Ivane, hvala ti puno. Evo, neću ti više oduzimati vremena. Lijepo si apostrofirao i negdje sažao sve ono što je bilo u 21. dijelom i ovoj godini. Hvala ti puno. Hvala. Bio ovo naš Ivan Mijanović. Evo, gospođo Kordić, čuli smo, ima kritika i kako je to izgledalo. Javnost je negdje manje više upoznata, ali sve ono što se sada dešava na političkom planu Crne Gore itekako remeti sve ono kada je riječ o putu Crne Gore ka Evropskoj uniji. Dakle, ja vas sada pitam, koliko je delegaciji, vašoj delegaciji, pregovaračkoj, otežano da radite svoj posao i zaista suštinski zbog cijele političke situacije? Da li možda i vi dijelom osjećate neku vrstu odgovornosti zbog evo ovakvih ocjena koje smo sada čuli, a koje dolaze iz Evropske unije? Koliko to vama otežava posao? Evo, da bi uspjeh u ovom procesu bio kompletan i da bi zaista osjetili pravu dinamiku u smislu da naši građani imaju koristi, a da imamo i neki adekvatnu procjenu napretka od strane naročito Evropske komisije. Dakle, europarlamentarci imaju kao političari svoj način viđenja situacije itd., ali prevalentno je važno šta je ono što su preporuke Evropske komisije, u kojoj mjeri ih mi adresiramo. Dakle, jedan brzi osvrt na 2021. godinu ipak donosi i neke dobre stvari koje su dugo vremena prethodno bile na čekanju. Dakle, jako dobre ocjene u izvještaju je dobila Agencija za sprečavanje korupcije, naravno uz prostor da dalje radi na svojoj nepristrasnosti, na proaktivnosti i na komunikaciji sa građanima. Imali smo, odnosno, sve ono što dugi niz godina je predstavljalo izazov, pa onda odabir novog savjeta
RTCG-a, pa onda, iako je uzelo vrijeme zaista ovo formiranje tužilačkog savjeta, imali smo izbor predsjednika Državne izborne komisije, dakle sve oni koraci koji se iz ove perspektive čine da možda nisu bili dinamika koju smo svi željeli da imamo, ali koji su opet značajni elementi koji mogu da formiraju jednu dobru osnovu da se zaista napravi iskorak u vladavini prava. Da ono što su bile rekordne zapljene narkotika u prethodnoj godini dobiju svoj odgovarajući sudski epilog i tako dalje. Tako da, ali opet se dalje čeka nešto epohalno. Da li je zaista prerano očekivati? Pitanje je razumijevanja. Razumijevanja šta ovaj proces nosi kao obavezu za svih nas, za pregovaračku strukturu koja dakle radi nesmanjenom dinamikom, ali i šta u smislu odgovornosti nosi i za političke subjekte i za sve aktere u našem društvu, jer je jednostavno u pitanju jedan novi nivo izazova koji traži veći nivo dijaloga, traži veći nivo razumijevanja kako nam zakoni mogu biti bolji. Dakle, oni ne mogu... samo molim vas, osjećate li, samo da dobijem odgovor na pitanje konkretno, da li osjećate dio odgovornosti zbog potencijalno nekih neuspjeha koje smo sada čuli? Ili ste na neki način i vi kao i građani žrtva političke situacije? Dakle, pa samo da dobijem konkretno odgovor. Mislim da je to pojednostavljivanje ovog procesa koji je kompleksan. Znate što vas to pitam? Jer je samo prije 5 dana vicepremijer gospodin Abazović rekao da smo skrenuli sa EU puta i da sva ova priča oko manjinske vlade da bi se Crna Gora vratila evropskom putu. Dakle, mi konstantno dobijamo oprečne poruke od političkih elita. Dakle, opet se radi o percepciji političara na koju imaju pravo. Ali građanima je nejasno. I naravno, i ono što je najvažnije zaista jeste da ovaj proces donese benefit građanima. I iz perspektive onoga što je moj rad, što je rad mog tima, što je rad pregovaračke strukture kojom sam u ovom prethodnom periodu upravljala, ja garantujem da je tu dat potpuno jedan maksimum u tehničkom smislu, u strateškom smislu, u ekspertskom smislu, a naravno da bi nam značila podrška u smislu jedne šire političke stabilnosti, u smislu jednog odgovarajućeg ambijenta gdje će dijalog naći svoje pravo mjesto. Jer to bi onda značilo da politički subjekti zaista razumiju šta ovaj proces traži od nas. Pomenuli ste malo prije i javni servis Crne Gore. Ono što se konstantno podvlači, evo to je bilo i u decembru, da, konstantni politički uticaj, kada globalno govorimo o medijima u državi, ali prije svega na javni servis. Kroz prethodne mjesece na neki način je apostrofirano da imamo pomaka u pozitivnom smislu. Koliko smo negdje odstupili, mediji su polarizovani. To vidite i sami i zaključujete, ali evo da se zadržimo na javnom servisu. S jedne strane, pitanje izazova s kojima se suočava Crna Gora kao država kandidat, gdje opet, zaista posle dugog niza godina i u ovom izvještaju Evropske komisije posljednjem, je čak na bolje pomjerena ta ocjena gdje je konstatovan ograničen napredak u odnosu na godine izvještaja gdje zaista nismo imali prepoznat napredak u tom smislu i jeste velikim dijelom vezan za formiranje novog savjeta RTCG-a, za jednu novu otvorenu programsku šemu na diversifikaciju programskog sadržaja. A ono o čemu vi govorite da je polarizacija, naravno, da je to jedan širi fenomen sa kojim se suočavaju i države članice Evropske unije, dakle fenomen lažnih vijesti, hibridnih prijetnji. Dakle, to su teme i oblasti na kojima prije svega kao država članica NATO, ali i kao država kandidat za članstvo imamo šansu da radimo na unapređenju našeg ambijenta zajednički sa mnogim drugim evropskim državama. Jer su to univerzalne teme i izazovi koji mogu djelimično biti vezani i za domaći politički ambijent, ali su zapravo dio jednog šireg izazova sa kojim sam sigurna se suočavaju mediji u cijeloj Evropskoj uniji šire. Bez obzira na sve izazove i sve poteškoće i kritike i pohvale i napredovanje i nazadovanje, građani žele u Evropsku uniju. Ovo je zaista signal političarima da se uhvate u koštac sa tim problemom. Molim vas evo za komentar. Informacija od sinoć. Ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović smijenjen iz državne delegacije Crne Gore za pregovore o pristupanju Evropskoj uniji koji je zapravo predvodio. Na njegovo mjesto doći će ministar ekonomskog razvoja gospodin Milatović. Dakle, opet se vraćam na ono pitanje
uticaja politike. Dakle, ako smo imali jedan ekspertski tim, jednu cijelu ekipu koja je funkcionisala svih ovih mjeseci, šta sada sve ovo znači u ovom kontekstu? Pa vi ste podvukli zapravo najvažniju stvar koja treba da bude poruka svima nama. Očekivanja i jasna vizija naših građana gdje žele da budu i gdje vide svoju budućnost. Dakle, preko 75% naših državljana u kontinuitetu, mladi ljudi, šalju poruku da je ovo ambijent u kome oni žele da ostvaruju svoje karijere, da grade svoju budućnost itd. Da li će i u kojoj mjeri naši politički subjekti prepoznati, odnosno na adekvatan način reagovati na tu vrstu poruke građana koji ih biraju, to apsolutno također je stvar demokratskog sazrijevanja i jednog potencijala da se grade kompromisi, mostovi i da se društvo dalje vodi naprijed. Ovo ste pomenuli situaciju sa sastavom državne delegacije koja, opet reći ću, ključni nosilac posla u ovom procesu je pregovaračka struktura, naša državna administracija, naše radne grupe koje analiziraju, usklađuju, pripremaju strategije, zakone. Naravno da je važno u smislu vanjske predstavljenosti koje u sastavu delegacije koja vodi pregovore, ali okosnica procesa je u samoj pregovaračkoj strukturi. Dakle, na ovoj posljednjoj međuvladinoj konferenciji koju smo pomenuli. Molim samo par sekundi, već moramo završiti. Ne, prosto je, mislim da je samo koincidencija u pitanju, jer već smo imali, dakle, političke međuvladine konferencije zahtijevaju prije svega prisustvo premijera. Koga on želi delegirati u svoje ime? Imali smo, dakle, već primjer u decembra mjeseca gdje je ministar ekonomskog razvoja zapravo predvodio delegaciju. Dakle, znam javnost, ali zbog svega što se dešava, naravno, stiče različitu. Naravno da je koincidiralo sigurno sa jednim kontekstom koji je možda osjetljiviji, da, ali prosto za ovaj proces ono što je važno je zaista da je on u rukama pregovaračke strukture. Mnogo je posla u 22. godini izazova. Neće biti lako, razgovarat ćemo. Probili smo vijesti, ekipa čeka. Hvala vam puno za vrijeme koje ste izdvojili za naš jutarnji program. Hvala.